Crna Gora je nedavno obilježila 3 godine članstva u NATO savezu. To je bio jedan od razloga za susret glavnog komandujućeg NATO snaga Jensa Stoltenberga i crnogorskog predsjednika Mila Đukanovića u sjedištu alijanse u Briselu. Stoltenberg je tom prilikom ocijenio da su NATO i Crna Gora mnogo postigli u posljednje 3 godine i da ga raduje što će nastaviti da sarađuju. Prvi čovjek NATO-a poručuje da NATO može da računa na Crnu Goru, a isto tako i Crna Gora na NATO. NATO membership has been good for your security. Članstvo se je pokazalo dobrim za vašu sigurnost i prosperitet. Od kad ste se pridružili u Crnoj Gori u dvostručeno investiranje od strane članica Saveza. To što ste dio porodice NATO pomoglo je Crnoj Gori tokom pandemije. Saveznice su obezbijedile podršku, financijsku, avioprevoz i medicinsku opremu. Prije COVID-19 svi se suočavao sa određenim bezbjednostnim izazovima. NATO će se pobrinuti da zdravstvena kriza ne preraste u bezbjednostnu krizu, poručuje Stoltenberg. On kaže da su NATO snage spremne i budne. Tokom pandemije državni i nedržavni akteri su koristili informacionu propagandu da pokušaju da podriju savez i naše demokratije. U NATO-u radimo zajedno na identifikovanju i borbi protiv dezinformacije. Oni koji pokušavaju da nas podijele, neće uspjeti. Crna Gora nastavlja da bude visoko cijenjena saveznica koja doprinosi bezbjednosti Sjevernoatlantskog saveza, uključujući i vaše prisustvo u KFOR misiji na Kosovu, našu multilateralnu snagu u Letoniji i misiji u Afganistanu. Zadovoljstvo saradnjom NATO-a i Crne Gore nije krio ni njen predsjednik Milo Đukanović. On je posebno ponosan na 3 godine od ostvarivanja punopravnog članstva. Da kažem da smo tokom tih 3 godine veoma intenzivno učili, vjerujemo veoma vrijedno napredovali i da smo se kroz učešće u zajedničkim aktivnostima potvrdili kao odgovorna članica NATO-a koja je u stanju da zajedno sa NATO savezom u cjelini doprinosi učvršćivanju mira i stabilnosti na globalnom planu. Vjerujem da se to pokazalo kroz naše učešće u raznim NATO misijama, od Afganistana do Kosova, do Letonije, kroz naše pripreme za učešće u misiji u Iraku i kroz sve druge obaveze koje smo kao odgovorna članica preuzimali. Đukanović je susret u Briselu iskoristio da sa Stoltenbergu i saveznicima zahvali za pomoć koja je pružena Crnoj Gori u borbi protiv COVID-19. Dakle, iza nas je prva, najzahtjevnija, najteža faza, faza borbe za ljudske živote i želim da sa vama podijelim zadovoljstvo što je Crna Gora pokazala visok stepen društvene odgovornosti, visok stepen efikasnosti i organizovanosti institucija naše države i visok stepen kompetentnosti ključnih državnih podsistema, počeo od zdravstvenog sistema. Zahvaljujući tome, mi smo prije nekoliko dana bili u prilici da oglasimo po kriterijima Svjetske zdravstvene organizacije, da oglasimo kraj epidemije u Crnoj Gori, da proglasimo Crnu Goru korona-free destinacijom i da se usredsredimo na izazove sljedeće faze borbe protiv posljedica COVID-19. Za predsjednika Crne Gore ključni izazovi su sada u oblasti ekonomije, odnosno brzi oporavak svih ekonomskih resursa kako bi se učvrstila socijalna stabilnost i održao povoljan politički ambijent za izazove koji slijede. Ključni izazovi za našu zemlju, kao i većinu zemalja našeg regiona, su redovni parlamentarni izbori koji se trebaju održati sljedećih mjeseci i naravno jako je važno da se oni dogode u uslovima pune ekonomske i socijalne stabilnosti i sposobnosti i kapacitiranosti naših zemalja da se odupru onim neprincipijelnim pritiscima na region Zapadnog Balkana koji žele da osujete evropsku i euroatlantsku perspektivu svih država Zapadnog Balkana. On je pozdravio namjeru alijanse da ostanu otvorena vrata NATO-a za dalje širenje, jer vjeruje da je jedini dobar izvor za balkanski region dalji put ka evropskim i euroatlantskim integracijama. Crna Gora je, kao što sam kazao, svojim iskustvom veoma dobar, pozitivan primjer, dakle koji je spreman da i dalje radi na promociji euroatlantskih vrijednosti u regionu Zapadnog Balkana. Radujem se našoj daljoj saradnji, siguran da ćemo i u narednom periodu savladati sve izazove koji se tiču bezbjednosti našeg regiona, evropske bezbjednosti i bezbjednosti u svijetu. A saradnja Crne Gore i NATO-a nastavljena je već ove sedmice. Naime, Crna Gora će uputiti do 30 pripadnika vojske u sastav snaga Sjevernoatlantskog saveza za brzo reagovanje. To je predviđeno odlukom Savjeta za bezbjednost i odbranu koji treba da verifikuje crnogorski parlament.
Ova odluka će biti realizovana ukoliko najviše tijelo za političke odluke u NATO savezu, Sjevernoatlantski savjet, donese odluku o raspoređivanju, odnosno angažovanju NRF snaga. Savjet za odbranu i bezbjednost utvrdit će pravila angažovanja i nacionalno ograničenje za pripadnike vojske Crne Gore za vrijeme vršenja dužnosti u sastavu snaga NRF-a. NRF su inače visoko spremne i tehnološki napredne multinacionalne snage sastavljene od kopnenih, pomorskih, vazduhoplovnih i snaga za specijalne operacije, koje Savez može rasporediti brzo i gdje je to potrebno. Pored svoje operativne uloge, NRF se može koristiti za veću saradnju u obrazovanju i obuci, unapređenje vježbi i bolju potrebu tehnologije. NRF je pokrenut 2002. godine i sastoji se od visokosposobnih multinacionalnih snaga koje su u kratkom roku sposobne da reaguju na bezbjednosne izazove od upravljanja krizama do kolektivne odbrane. Upućivanjem pripadnika vojske Crne Gore u NRF, Crna Gora aktivno će doprinijeti sistemu kolektivne odbrane, razvoju sposobnosti i kapaciteta Saveza, a time i direktnom unapređenju bezbjednosti, prosperitetu i stabilnosti države.